Sportski deo ovogodišnjih ribarskih večeri obeležit će susret mršavih i debelih i lička olimpijada u Banji Unaković. Za obe manifestacije organizatori najavljaju kvalitet i puno zabave za publiku. Da, u okviru aptinski ribarski večeri tradicija imamo čeka Lovre Smorčića turnir utajmca mršavih i debelih koja je izazivao uvek veliku pažnju. Mi smo i prošle godine, protišli godine imali bar tamo jedno 600-700 ljudi koji su pratili zanimljivost tog događaja e, mogu da kažem da će ekipu debelih već se zna konačno, znači to je 5. juli od 19 časova na stadionu mladosti, da će ekipu debelih predstavljati onaj stari sastav iz e, Prigrevice i Žimi dakle to su momci da je prosek oko 160 i nešto kilograma, a da ove mršove predstavlja naš sugrađanin Jovo ovaj Bogdanović, e, stvar je u tome da mrševi ne smiju biti teži od po čoveku od 60 kg. Da li su već sad poznati sastav naše ekipe, da kažemo mršavi? Sastav naše ekipe je poznat, Bogdanović me obavesio da on već ima ekipu, tako da neće, nikakvi, neće biti nikakvi problema oko toga, a kažem uobičajeno da prikavčani dolaze sa svojim konopašima koji će učestvati na ovoj trećoj ličkoj olimpijadi, s tim što ćemo imati zapati na troje četvro ljudi, onih malo elegantnije popunjeni koji će se priključiti ekipi Jimmy Trans. E, vi ste na ovaj način vi ste napravili uvod i ka Ličkoj olimpijadi, pa šta nas očekuje na predstavići Ličkoj olimpijadi? Pa mi smo već pričali oko Ličke olimpijade, mogu da kažem da će ova olimpijada stvarno biti treća Lička po redu, da će biti stvarno kvalitetnija nego, nego, nego one ranije, mada su one ranije bilo kvalitetne. Imamo najjače ekipe iz države Srbije, zatim imamo iz Republike e, Srpske, Sad imamo pojačanje iz Republike Srpske, to je ekipa Prkoški i Vitezovi. Čitam juče u novinama da su osvojili prvo mesto na, upravo na takim, takom vidu takmičenja u, u jednom mestu u Vojvodini, ne mogu da setim tačno koje je mesto, i da su tamo ubedljivo osvojili prvo mesto. Znači, to je sad već pojačava se konkurencija, imamo nekoliko novih ekipa, pa jel možemo ukratko o tim ekipama, ove godine će biti rekord? Ja mislim da će glavna borba da se vodi za prvo mjesto ekipni plasman između Jimmy Transa koji je do sada zadnje dve godine ubedljivo bio najbolji. Tu su srpski soko iz Nevesinja, tu su ovi momci iz Užica, Stefani Div i Div, Tu je ekipa uh, Kolubare iz Lazarevca, to su strahovito jaki momci, posebno na načinu Konovca. I imamo ove prgoške Vitojezove koji su izuzetno jaka ekipa. Vidim kad, da su na ovom zadnjem takmičenju ubedljivo osvojili sva prva mjesta. Organizacija nije odbor, već radi svoj deo posla, sudije rade svoj deo posla, u to se ne mešamo. Ali ima jedna zanimljivost za publiku, dok se bude odvijela takmičenja i oko tog terena će se nešto dešavati. Pa upravo ljudi iz naše skupštne opštine su teli da nagrade one koji dođu tamo, pa će se ove godine peći bik na ražnju. Tu se predviđa da će biti oko 800 porcija, ob biće obezbeđene i one pogače, Tako svi oni koji dođu na ovu sportsku manifestaciju, ja ne sumnjam da će biti i ove godine kao i prethodnih godina tu negde oko 4-5 hiljada, znači moći će da se posluže sa tim pečenjem, a za one koji ne stignu to da odrade, vojska, vojska će skuvati 1200 porcija pasulja i gulaša. Znači bit će da sve Za sve one koji dođu tamo bit će ovaj ručak, a to će biti u pauzi, kažem pauza će biti između 13 i 20 časova do 15 časova. Prošle godine se malo požurilo s takmičenjem zbog kiše. Ove godine najavljaju izuzetno lepo vreme, da li to znači da će gosti moći tokom celog dana da dolaze i da uživaju tamo? Pa ja verem ove godine će biti takmičenje malo duže. Mi smo prošle godine stvarno požurili da to bude što pred, da bi nas ne bio onaj oblak koji je najizlazio i kiše koje je bilo, da nas ne bi ukvatila, da ne možemo završiti takmičenje. Ove godine nadam se da te kiše neće biti i zato smo i rekli da ćemo negdje završiti takmičenje između 18 i 19 časova. Znači imamo zato i veću pauzu od, od dva časa za ručak. A to ćemo iskoristiti za priliku da ova kulturno-umjetička društva koje ne, pojedine ekipe dovode iz Srbije i ovih drugih mjesta, one će učestvati u tom kulturno-umjetičkom programu. Neće to biti velika kulturno-umjetička društva, to će uglavnom biti grupe do desetak ljudi koji će pevati lička i krajiške pjesme.